Ćao, današnji City obiluje najavama interesantnih muzičkih dešavanja koja predstoje u Podgorici i na Crnogorskom primorju. Da vidimo o čemu se radi. Večeras na plaži Kamenovo počinje Spring Break festival na kojem će nastupiti poznate imena sa muzičke i DJ scene. Jedna od onih koji će braniti domaće boje jeste DJ Sofi. Pored nastupa na Spring Breaku, obradovala nas je i viješću da je u ovom trenutku druga na Mix Cloud Progressive EDM listi na kojoj se za najbolju poziciju bore svjetska DJ imena. Diskoteka Illusion u baru u narednom periodu biće ozbiljna konkurencija svima koji su se do sada trudili da dobrim muzičkim programom privuku publiku iz Crne Gore i regiona. Novi menadžment diskoteke ozbiljan je u namjeri da svima nama predstojeće ljeto ostane u nezaboravnom sjećanju. No, počnimo redom. Evo ko će nastupiti 12., 13. i 14. juna u... Bile su to najaktuelnije muzičke nadasve priče koje su obilježile ovaj 6. junski dan. Gledamo se i s jutra sa novim dešavanjima, ništa manje interesantnim. Veliki pozdrav od ekipe City.